Zvornička higijensko-epidemiološka služba Doma zdravlja nema svoj zamrzivač za vakcinu Sputnik V, već mora na svaka dva sata određen broj vakcina dovoziti iz regionalnog zavoda. Vakcinacija starijih od 65 godina u Zvorniku počela je u ponedeljak, već juče je zastoj. Razlog je taj što nisu stigle vakcine iz Instituta javnog zdravlja Republike Srpske. Danas su stigle nove doze te se uspjelo vakcinisati 100 ljudi. I dok spisak prijavljenih za vakcinaciju raste, Zvornički dom zdravlja može vakcinisati samo određeni broj osoba, jer od instituta nisu dobili zamrzivač. Vakcina se čuva u našem regionalnom institutu na minus 20 stepeni i mi svaka dva sata preuzimamo doze vakcine koje ćemo potrošiti u naredna dva sata. Ja se nadam i imam nekih naznaka da bi mogli mi da dobijemo zamrzivač i da čuvamo tu vakcinu kod nas. Sigurno da bi nam tad bilo mnogo jednostavnije, mnogo lakše, ali na svu sreću nama je i zavod blizu, tako da vrlo kratkom periodu mi odemo po vakcinu i ne gubimo mnogo vremena. Građani poštuju red. Kada su pozvani, tada i dođu. Važno je, kažu, da prime vakcinu. Imam 61 godinu, ovo mi puno znači. Znači, iz tog razloga sa smislu da izađem u društvo, sa družimo, i da ću ovo jednom da prođem. Jako mi je drago da je se ovo organizovali u Zvorniku, jer nam to puno znači. I hvala svima vama, posebno i osoblju, jer ste jako... Za zdravlje moje, zato što se korone i poplašimo. Iako broj prijavljenih građana raste u Zvorničkoj higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja, se nadaju da će redovno dobijati vakcine, te da će uspjeti vakcinisati sve. Za to vrijeme od zvorničkih ugostitelja stiže poruka da su spremni pomoći i kupiti zamrzivač.